Tá bola, gente, vídeo. É, não, vai na prenen dio, tá no chumbo lepilo. Na con toga che e na za lepiti. Ko? Da se smijete, pa snađi se čoviče. Morate dobro pritisnuti, koliko smo čuli. Tako. Minuticu dvije. I nakon toga kažu da ćemo plesti. Evo ga. Bravo, Eni, to ide.